laganju nacionalnom timu. Za loptu skaču Marjanović I nekada vrlo solidan koleđ igrač Novog Zelanda, Corey Webster za trenutak. Ovo je taj Webster sa jednim... Kombinuje on I Gudurić, natrčava Simonović, ostavlja loptu Bobiju Marjanović. Pas na drugu stranu, low za tri. Dobro dodavanje, lova, Jović sila. Zbijena mu je lopta, Marjanović, težak šut, nema ni njegovih poena. Ko će do lopte? Jokić. 1-3 trenutno realizaciju. Abercrombie ide sam do... Marjanović, još jedan težak šut. Jović za tri poena. Utakmici ovdje odigrao I dobru odbranu. Gudurić, odlična asistencija. 9 za Srbiju. Webster pravi prednost, dobra povratna lopta. Pledžar. Dva playmakera sa Jovićem I Micićem. Nema prostora da šutira. Marjanović. Corey Webster za dva. Jović još jednom prolazi. Sada se Birčević I Jokić prebacuju na svoje prirodne pozicije. Opet utrčava pamet Micić, Delaney je u kontranapadu. Delaney petlja, ali opet ove... Gudurić, Micić, Birčević će probati za tri poena. Micić, Milutinov sa visine penala. Igrača FNP-a iz Železnika. Floater, ali ipak nije se ostvarilo za dva. Jokić, kakav pas Jokića. Najljepša. Smith Milner, loše dodavanje, krade loptu Marko Simonović. Taj Webster sa polu distanci. Marjanović protiv Roba Lowa. Marjanović sve jednom sažim tog utakmice. Evo, još jednom ovaj potez Marjanovića. Micić, Simonović za tri poena. Da, jedno Srbije u dosadašnjem toku utakmice. Još jedan šut za tri poena. Jokić fokusiran isključivo na asistencije u dosadašnjem zona Novog Zelanda. Simonović još jednom za tri poena. Sad I Simonović I Birčević u pripremnom periodu uglavnom pogađaju iz ovih otvorenih... Jokić, nakon finte, Jokić, majstorija. ...i pripremnoj utakmici pre dva dana, odnosno juče. Rob Lowe za tri. Čuva prednost za selekciju Francuske, najbolji odbranbeni igrač NBA lige, kakav... Jović spušta loptu na Birčevića. Jović do obruča, još jedan dobar... Polaganje na tavlu, ali lopta izašla iz obruča Marjanović. Jokić ostaje visoko posle ovog bloka, pas na Marjanovića, Marjanović... ...je promašio I onda čista kontra za Gudurića, asistodna bacanja Webstera. Eliup, odlično odigra. Evo, još jedno Micić za Milutinova. Ethan Razbeć, probat će on za tri poena, evo troj. 9-3. Delaney do kraja. Micić, floater, pas I Srbija vodi 13-8, sjajan pas, zakucava Milutinova. Jokić. Razbeć za tri. Jović. Micić namestio se. Corey Webster, dobra prednja promjena, opet za tri I konačno... ...stalo je da se igra u Shenyangu. Gudurić za tri poena. Taj Webster, dobre njegove finte, odlično se ovdje okrenuo Webstović. Corey Webster mijenja ritam, teška je pozicija, ali... Nekako je lopta stigla do Jovića, Jović je pogo... Taj Webster pogađa... Jović ostvario odličnu poziciju, Milutinov... 18-8 odnos u asistencijama. Delaney. Koka Simonović, a onda Delaney krade loptu Joviću. Kakva rampa! Blokada Jovića! To tako nazovemo turnira u Shenyangu. Micić, opet Eliup. Ispala lopta. Engataj trči I polaže. Nakon bloka Milutinova, Milutinov još jedna poena.
Još jedna pobjeda reprezentacije Srbije. Rekli smo